U Mostaru je otvoren 23. po redu Međunarodni sajam privrede. Zemlja partner je Mađarska. Otvaranju sajma, pored ostalih, prisustvovali su premijer Hrvatske Andrej Plenković, premijerka Srbije Ana Brnabić, predsjednik Veća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija, ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peter Sijarto, gradonačelnik Mostara Mario Kordić. Svoj štand na ovom prestižnom sajmu ima i kompanija Tigar AD iz Pirota. Premijerka Srbije Ana Brnabić izrazila je zadovoljstvo što može da nastavi razgovore o ekonomskoj i regionalnoj saradnji, ali i o infrastrukturnom povezivanju i zajedničkim aktivnostima sa partnerima, kako bi svi zajedno izradili respektabilnu regiju. Neverovatno je da u posljednjih 10 godina bilateralna robna razmena između Bosne i Hercegovine i Srbije se udvostručila i karakteriše je stalni rast. Mi smo 2021. godine dostigli nivo robne razmene od neverovatnih 2 milijarde i 340 miliona evra. U 2021. godini Bosna i Hercegovina je bila peti spoljnotrgovinski partner Republike Srbije posle Nemačke, Kine, Italije i Ruske Federacije i čak treća izvozna destinacija posle Italije i Nemačke. Danijela Aleksov, pomoćnica direktora kompanije Tigar AD, kaže da pirotska kompanija učestvuje prvi put na sajmu u Mostaru, a da je ovo prilika da se zainteresovani kupci upoznaju sa proizvodnim programom Tigra. Dobar dan gledaocima televizije Pirot, pozdravlja vas Tigar iz Mostara. Tigar je prvi put izložio svoj proizvodni program na međunarodnom mostarskom sajmu u okviru nacionalnog štanda Srbije sa 18 kompanija koje su predstavile svoje programe na nacionalnom štandu Srbije u organizaciji Privredne komore Srbije i RASA. Srbija peti put izlaže na sajmu u Mostaru, a kompanija Tigar prvi put predstavlja svoj proizvodni program. Mostarski sajam je veoma značajan za kompaniju Tigar, zato što je to svojevrsna međunarodna manifestacija gde je svoje proizvodne programe izložilo više od 600 zemalja iz različitih krajeva sveta. Ovaj sajam je veoma bitan za Tigar kako marketinški, tako i komercijalno. Juče smo imali posetu veoma visoke zvanične delegacije iz svih zemalja koje su na neki način učesnici u ovom sajmu. Mostarski sajam privrede trajaće do 9. aprila. Predstavljaju se izlagači iz celog sveta, od kojih su tradicionalno najzastupljeniji iz Hrvatske, Srbije, Italije, Austrije, Kine, Mađarske, Slovačke i Turske. Poruka koju šalju učesnici Mostarskog sajma je prijateljstvo, saradnja, budućnost.